Demolirani objekti, zapaljen kombi, desetine uhapšenih. Bilans je nekoliko odigranih kola domaćeg fudbalskog prvenstva. U centar pažnje izbili su navijači Slavije, Željezničara i Borca. Navijači Slavije napadnuti su u blizini Jablanice, a kombi kojim su se vraćali iz Gabele zapaljen je. Navijači Borca bijesu iskalili na vagonima Željeznica Republike Srpske, a grupa od 50-ak navijača Sarajevskog Željezničara napala je goste i demolirala nekoliko ugostiteljskih objekata u Mostaru. Zbog svega toga, Komitet za normalizaciju Fudbalskog saveza BiH donio je uslovnu odluku o zabrani organizovanog odlaska gostujućim navijačima. Ovi neredi proteklog vikenda nisu se dešavali na stadionima, nisu se dešavali u okolini stadiona i mi smo donio jednu uslovnu odluku, ako se nastavi sa neredima u narednom periodu, da će automatski stupiti na snagu naša odluka koja je bila o odlasku gostujućih navijača na terene. Tražimo u istom momentu od organa sigurnosti da posvete veću pažnju prilikom putovanja gledalaca na utakmice. Tražimo od klubova da podijeli više informacije međusobno sa sigurnosnim službama o mjestu polaska navijača na utakmice, njihovim mašutama, mjestima zaustavljanja itd. tako da bi sigurnosne službe mogle da obezbijede taj nesmetan i bezbjedonosan put naših navijača. Transparenti sa uvredljivim nacionalističkim parolama, psovke, provokativni plakati, uništavanje tribina i tuče dio su sportske svakodnevnice u Premijer ligi BiH. Karakteristično uoči ovih, ali i svih prethodnih izbora, navijački neredi su češći i agresivniji. Ako se dešava jednom, dva put, pa tri put u godini izbora, znači da nije slučajnost. To je javna tajna da su određeni ljudi unutar tih navijačkih grupa, ta mladost pod pritiskom. Oni su jednostavno pokušavaju iskoristiti određene grupacije, znači ne samo te političke, ja sam rekao, znači osim političkih izbora, problem je što su izbori ove godine i u Nogometnom savezu BiH 23. novembra, a ti su izbori nisu ništa manje politički, jer unutar saveza izvršnog odbora opet će sjediti ljudi iz krugova tih moćnih lobija, odnosno igrači politike, produžene ruke politika. Imali bi oni puno ozbiljnijeg posla u ovoj zemlji koja ne funkcionira, ona, ne znam, otići pred, ne znam, nija, pred univerzitet ili pred kantonalnu vladu i nešto poručiti im ljudima koji ih vode. Ne, oni razbiju vozove i kafane. Dakle, radi se u osnovi o grupama besposličara koji ne smiju izaći na ulici pa protestirati protiv vlasti, nego se između sebe tuku, ne bi li još neko stradao. Pritome, niti mi gledamo dobar fudbal, niti ti ljudi saopštavaju kakve poruke. S obzirom da Bosna i Hercegovina još uvijek nema krovni zakon o navijačima i sprječavanju nereda na sportskim terenima, nezadovoljstvo stanjem u državi većina iskazuje upravo na stadionima. Očito je da mjesnim središtima moći odgovaraju neredi, jer služe da bi se skrenula pažnja s bitnih životnih pitanja. Kad nešto nećeš da ti radi ili kad nešto nećeš da ti napravim, da kažem, nema zakona. Mislim, šta me briga što nije zakon? Uvijek je moguće donijeti nekakav propis po kojem vi i ja sada ne možemo ući ovdje u ovaj butik i sve unutra polupati. Dakle, postoje prava i obaveze. Mi živimo društveno neodgovoran život. To se derivira praktično na svakom koraku, imate to. A s druge strane, se nešto busamo da smo nekakvi, veliki čuvari, simbola, nacionalnih mitova, bla, bla. A ostali smo, mislim, jedna grupa amorfna koja nije u stanju smijent direktoricu obdaništa, da ne idem dalje. Podsjećamo da je početkom ove sezone Premijer lige BiH Odbor za normalizaciju Fudbalskog saveza BiH ukinuo zabranu organizovanog dolaska gostujućih navijača. Odluka je na snazi bila 9 mjeseci, a uvedena je uslijed sličnih huliganskih izgreda koji su se proteklih sezona događali u svim krajevima BiH. Treba ukinuti gostovanje navijača do daljnjeg, dok se stvari ne riješe, dok se zakonski okviri u državi ne srede, dok ne prođu izbori i politički i ovi fudbalski.